Ove godine na izložbi koja ima za cilj da očuva tradiciju Bunjevaca učestvuje oko 40 učesnika, a pored odraslih angažovala su se i deca. Za razliku od prethodne, ovogodišnja izložba ima i takmičarski karakter. Izložba na odnosu na prethodnu je posebna što imamo takmičarski deo izložbe. Tema su bili anđeli, imamo 5-6 starijih eksponata za takmičenje i oko 15 eksponata. To su radile dica koje uče bunjevački jezik sa elementima nacionalne kulture. Tradicionalna izložba koja se organizuje uoči Božića ima za cilj da prikaže ono što su vredne bunjevke svojim rukama napravile u prethodnom periodu, i to u slavu Božića, navela je predsjednica Nacionalnog saveta bunjevaca dr. Suzana Kujundžić-Ostojić. Mi smo navikli pri taj veliki i radosni svetac da se okupimo, da budemo svi zajedno, da ženske vridne ruke i muške, naravno, koliko ih ima, prikažu sve ono lipo, interesantno što naprave, da se okupimo, da zajedno pred sam kraj godine, eto što se kaže, malo družimo, da se vidimo. Zajedno sa Centrom za kulturu Bunjevaca u realizaciji izložbe učestvovalo je i nekoliko udruženja.